Da li ste znali da je uz pomoć altajskog lekovitog bilja moguće sniziti nivo šećera u krvi? Dijabetes je hronični poremećaj metabolizma koji se karakteriše na povećanjem nivoa šećera u krvi, takozvanom hiperglikemijom. Ovo oboljenje je opasno zato što kroz duže vreme dovodi do poremećaja krvnih sudova, to jest oštećuje krvne sudove organa oka, bubrega, ekstremiteta, ruku i nogu, kao i mozga. Inače, dijabetes može da se podeli kao dijabetes tip 1 i dijabetes tip 2. Tip 1 nastaje još kod male dece i karakteriše se zapaljenskim promenama na ćelijama pankreasa, to je autoimuno oboljenje koje razara ćelije i imamo onemogućeno stvaranje insulina. Tip 2 nastaje u starijem dobu posle 40. godine života kao posledica nedovoljne sekrecije insulina. Ovo oboljenje se naravno može prevenirati higijensko-dijetetskim načinom života, što podrazumeva znači zdravu ishranu, odabir pravilnih namirnica, zatim bavljenje sportom, sportskim aktivnostima i u maloj ruskoj apoteci nalazi se jedan takav čaj koji se zove glukonorm, on je regulator nivoa šećera u krvi. Deluje tako što obnavlja ćelije pankreasa, smanjuje neželjene efekte koje daje ovo dugotrajno oboljenje, a u nekim slučajevima je utvrđeno da dolazi do smanjenja upotrebe lekova za lečenje dijabetesa.